Republička direkcija za robne rezerve obaveštava zainteresovano o kupovini merkantilne pšenice roda 2022. godine. Sve detaljnije informacije možete naći na internet stranici produktne berze AD Novi Sad. Ministarstvo poljoprivrede, Uprava za agrarna plaćanja raspisala javni poziv za podnošenje zahteva za ostvarenje prava za finansijsku podršku poljoprivrednim proizvođačima suncokret roda 2022. godine. Zahtev se podnosi od 14. oktobra do 14. novembra tekuće godine. U Agrarnoj komori navode da u strukturi troškova jesenje setve najviše odlazi na arendu, čak 61.000 po hektaru, koliko košta prosečan zakup njiva godišnje. Za oranje je potrebno negde oko 10.000 dinara, za setvo spremanje 2.980 dinara, za rasturanje veštaka 1.920, a za setvu pšenice 4.480 dinara. Prema računici komora, MPK đubriva po hektaru ide za 38.230 dinara, a semena za 22.500. Očekuje se da ove jeseni pod pšenicom bude zasnovano oko 630.000 hektara. Od 1. oktobra u toku je konkurs za najljepšu pesmu o vinu i traje do 31. oktobra ove godine. Na konkurs se mogu javiti svi građani sveta, a propozicije se mogu pročitati na zvaničnoj stranici organizatora www.mackovpodrum.co.rs. Novosadski dani pive je nova manifestacija koja će biti održana na Novosadskom sajmu 4. i 5. novembra u Hali Master. Novi Zeland prvi u svetu uvodi porez na krave i ovce zbog emisije gasova, a godišnji iznos te dažbine još uvek nije utvrđen. Prema tom predlogu, farmeri koji ispune prag za veličinu stada i upotrebu đubriva bi morali da plate naknadu za gasove, metan i azotoksid koji stvara njihova stoka. Inicijativa je ranije naišla na veliki otpor farmera širom zemlje i izazvala masovne proteste poljoprivrednih organizacija na ulicama Wellingtona.